Opština Stara Pazova je potpisala ugovor sa Ministarstvom rudarstva i energetike u cilju sprovođenja mera energetske efikasnosti na objektima na teritoriji opštine i do kraja jula raspisan je javni konkurs za učešće privrednih subjekata u sprovođenju mera energetske sanacije u domaćinstvima. Pravo učešća na konkursu imaju privredni subjekti koji vrše nabavku, radove i ugradnju materijala, opreme i uređaja. Javni poziv se odnosi isključivo na privredne subjekte koji bi izvodili radove na tim objektima i konkurs taj, to jest javni poziv, traje do 30.7. Znači, nakon toga pravimo listu kada usvojimo, onda ćemo raspisati javni poziv za građane. Ukupna vrednost projekta je 20 miliona dinara, od kojih je 10 obezbedilo ministarstvo, a 10 opština, i obuhvaćeno je 10 mera. Dve mere su ove, kao što sam rekao, znači fasade, to je termika na fasadnim zidovima, fasadna stolarija. Sljedeći su radovi, znači, na zameni gasnih kotlova. Imamo meru koja se odnosi na merenje utroška toplotne energije, zameni ventila, tako da smo gledali kroz ceo program da svedemo što više energije da se uštedi. Zainteresovani izvođači radova mogu obrazac prijave potražiti na sajtu opštine Stara Pazova, gde se nalaze i sve ostale informacije koje mogu dobiti i pozivanjem opštinskog call centra. Prijave se primaju do 30. jula. Nakon izbora liste izvođača biće raspisan javni poziv za građane koji žele da poboljšaju energetsku efikasnost na svojim stambenim objektima.